Vratiti se u ne tako daleku prošlost i uporediti nekadašnju privredu i činovnički aparat sa današnjim stanjem, inflacijom raznih agencija, službi, savjetnika, konsultanata i izmišljenih radnih mjesta u administraciji najbolje pokazuje svu težinu situacije u kojoj se nalazimo. Jedini lokalni list, Glas Trebinja, početkom 90. bavio se problematikom viška radnika u opštinskoj administraciji i stanjem u privredi. Februara 1990. godine najveću platu u Trebinju imao je stručni kadar Industrija Lata, a startna plata inženjera bez dodataka bila je 3200, a ekonomiste 3000 tadašnjih novih dinara Ante Markovića, što je iznosilo od 450 do 500 tadašnjih njemačkih maraka. Njihov kolega inženjer u Hetu primao je 20% manju platu, oko 2830, a ekonomista i pravnik od 2570 do 2640 dinara. Profesori su bili jako cijenjeni i sa punim fondom imali su platu od 3280 dinara, koliko su bez dežurstava primali i ljekari specijalisti u opštoj bolnici. Medicinske sestre i poštar imali su od 1700 do 2000 dinara, policajci 1300, a najmanje plate primali su konobari i opštinski službenici. Prosječna plata opštinskog službenika sa srednjom stručnom spremom bila je svega 1022 dinara i bila je manja od čistača ulice koji je primao 1120 dinara. Tadašnja opštinska administracija sa upravom prihoda i službom SDK imala je svega 170 zaposlenih radnika, a stručnjaci su smatrali da je i tada bilo viška zaposlenih, iako je u privredi radilo skoro 10.000 radnika. Samo Industrija Lata imala oko 4000 zaposlenih ili više nego sva današnja trebinska privreda. Sjećam se dobro, te 89. 90. Industrija Lata je bila, ajde kažem, na vrhuncu moći. Znači sve do rata, praktično do jeseni 92. bilo je sjajno. Ja se ne sjećam sad nominalno koliko su bile te plate, ali sjećam se da su i tada bili štrajkovi zbog tih ličnih primanja ili plata i teško je sad upoređivati one dinare sa onim markama ili čak one marke sa ovim markama. Mislim da je to bilo negdje, evo vidio sam i ovaj vaš podatak, negdje je prosjek bio oko 360 maraka, sjećam se dobro. Vidjeli ste, ekonomisti su imali nešto više od 400, ali je bitno bilo i ja sam iznenađen time da je tada u privredi, a Industrija Lata jeste bila ovako najveći tada kao i sada privredni subjekat u našem okruženju. Znači, plate su bile veće nego u van privredi, vidimo čak veće nego i ekonomisti što su imali u Trebišnici, tu se navodi jedan podatak, što je za mene ovako interesantno. Industrija Lata jeste to vrijeme najveće moći. Industrija Lata imala je blizu 4000 zaposlenih i to je maksimum, mislim da je to bila 89. I do te godine se intenzivno razvijala, naravno, kao što znate, rat je sve prekinuo, ali zato što je bila na tako dobrim temeljima postavljena, ona je ostala, kao što se sjećate, do današnjih dana, ipak na čvrstim nogama. Sa 4000 Industrija Lata spala je na svega 600 zaposlenih, a više hiljada proizvodnih radnih mjesta nestalo je kao posljedica sistematske pljačke, uništavanja i kriminalne privatizacije. U Metalcu, Neimarstvu, Novoteksu, Šipadu, Leoteksu i ostalim nekadašnjim gigantima, od kojih su ostale samo prazne hale i zidine, kao uspomena na vrijeme kada se stvaralo i radilo. Iako bi po nekim prirodnim i zakonima struke bilo logično da se sa smanjenjem privrede smanje i činovnički aparat koji od nje direktno zavisi, u zemlji čuda desio se suprotan proces. Broj radnika u administraciji neprekidno raste, a izdvajanje za bruto plate i naknade u gradskoj službi učetvorostručena su u posljednjih 8 godina. Kada je 2005. počeo mandat, Dobroslav Ćuk za plate iz budžeta izdvajao i manje od 2.200.000 maraka, da bi na kraju njegovog mandata 2012. rashodi za plate dostigli 6.300.000 maraka. Za plate stručne službe načelnika 2005. izdvajalo se 111, a 2012. 372.000 maraka. Budžet vatrogasne jedinice, koja se 2005. još zvala Upravnom organizacijom za protivpožarnu zaštitu, iznosio je 255.000 maraka, a na kraju drugog Ćukovog mandata čak 850.000 maraka, što znači da se za 7 godina povećao čak 4 puta. Nažalost, iz godine u godinu zbog slabog nataliteta djece je sve manje, ali to nije smetalo neodgovornoj vlasti da za 7 godina budžet Trebinskog dječjeg vrtića poveća 500%.
U prvoj godini prvog mandata Dobro je iz budžeta dječijem vrtiću uplaćivao 246.000 maraka, a nakon 8 godina i više talasa prijema rodbine i partijskih drugarica vaspitačica, rashodi su bez ulaganja u objekat u Gorici dostigli nevjerovatnih 1.096.000 maraka. Novi gradonačelnik Slavko Vučurević najavio je na početku svog mandata čeličnu metlu i smanjenje plata ogromne administracije, ali se dogodilo suprotno. Već u 2013. rashodi za plate uvećani su sa 6 miliona 300 na 7 miliona 400 hiljada maraka, a posao u gradskim ustanovama i preduzećima dobijali su uglavnom odbornici te partijski aktivisti i komesari iz nove vladajuće koalicije. Nemam ja nikakvih ucijena i ja sam kad sam preuzeo dužnost ponovio i ponovit ću sad. Nikada pristat na bilo čiju ucijenu neću. Mogu sad da kažu svi, 16 ili 17. Ili 18 odbornika opozicije. Ako mi ne daš ovo, nećemo glasati. Slobodno, gospodo, tog trenutka ja napuštam poziciju. A zbog čega su dobili posao da... Koju rodbinu? Koga sam ja zaposlio rodbinu? Čuli ste? Pa nisam čuo, evo vi mi recite. Dovedite ga da mi kaže gdje sam ja moju rodbinu zaposlio. Pa evo zaposleni su gospoda Tarana. Pa za dobro, staćemo zaposleni, to su radili svi, znači, vjerovatno i te ustanove i preduzeća su zapošljava, staćemo. I šta to boli nekog što će se zapošljavati? Ili bolje da prima platu ili da ne prima? Zapošljavate li po partijskoj liniji kao što oni kažu? Ne, po konkursu zapošljava. A je li bio konkurs za gospođu sada Radovičić koja je primio odjeljenje za financije, je li bio konkurs? Gospođa Radovičić? Da. Je primljena na moj prijedlog da obave se poslovi koji se kasne i ona je jedino stručna i znala obzirom na to. A ako se pokaže da treba, bit će konkurs i primit ću. A kako to da su baš 4 gospođe sa liste PDP-a primljene u opštinu proteklih godinu dana? Pa fino. Stručne, konkurs prošle, objavljen, pa će. Znači, znam više stručnja kao gradu ima na listi odbornika PDP-a. Pa eto, posle tebe ja mislim da imamo mi. Čuk je vladao Trebinjem dok je njegov SNSD imao republičku vlast, pa je bio rasterećeniji od svog nasljednika i odbornike svoje stranke uglavnom je zapošljavao u Elektroprivredu, HET i Elektrohercegovinu, dok su posao u opštini uglavnom dobijali nišerangirani partijski drugari. Njegov nasljednik nema dobre odnose sa republičkom vlašću, pa je primoran da mnogo više zapošljava u gradska preduzeća i administraciju. Tako je odbornik Ljubiša Krunić postao zamjenik direktora, a Dejan Tarana šef voznog parka u Vodovodu. Najmlađi odbornik Lazar Vučković postao je zamjenik rukovodioca vatrogasne jedinice, a pošto odbornik Branislav Kešelj od ranije ima državni posao, njegova supruga postala je šef azila za pse. Lider pokreta za Trebinje Nikola Sekulović umjesto obećanog mjesta savjetnika gradonačelnika postao je konsultant za mala i srednja preduzeća. Da li je gospodin Nikola Sekulović postao ugovor o dijelu radnik gradske administracije ili nekog preduzeća? Konsultant je li? Nikola Sekulović? Da. Pojma nemam, nisam ga vidio ravno godinu dana. A je li prima platu ili neke? Ne znam, Boga mi nešto, ti iđi kod njeme na burek, pojedi, pita ga sve ćete reći. Evo, niste postali savjetnik načelnik, ste postali konsultant za mala i srednja preduzeća. Da. I koliko je s vaša mjesečna primanja? Da li je tu pa nisam još ništa nisam još dobio, ti kažem. Ma nema konkursa, to se angažuje, imaš pravo ugovor o djelu, radiš. Ma nas je malo. Ja 25 godina priželjkujem alternativu. Ali ovdje imaš bolševičku opciju i seljačku opciju. Isto. Imaš dvije opcije. Pa imaš nas liberale, male što priskačemo vam ili tamo. Ove liberale slobodne mislim. A ko su bolševici danas? Pa bolševici odšli, sad došli ovi. Trend bujanja administracije nastavit će se i naredne godine, pa su prijedlogom budžeta za 2014. planirani rashodi za plate povećani sa 7 miliona 800 na 8 miliona 470 hiljada maraka. Kakva je situacija u Trebinju najbolje govori poređenje sa opštinom Pale, koja ima nešto manji broj stanovnika, a budžet opštine iznosi svega 8 miliona i 680 hiljada maraka, dok se za plate zaposlenih izdvaja svega 2 miliona i 867 hiljada maraka. Dakle, da Pale imaju trebinsku administraciju, cijeli budžet išao bi na plate i doprinose zaposlenih. Što je administracija veća, to je tromija i nesposobnija, a plate za zaposlene do sada su se obezbjeđivale rasprodajom imovine te uzimanjem kredita. Kako vrijeme prolazi, političari su sve neodgovorniji i bahatiji, a stanje u Trebinju sa manje ili više razlike može se preslikati i u ostalim opštinama i na republičkom nivou.
administracija sve više buja i opterećuje nemoćnu privredu, koja iz dan u dan sve slabija, a jedini izlaz iz začaranog kruga je u suprotnom procesu, novoj industrializaciji i povećanju proizvodnje i realnog sektora. Ovo je rezultat nekog prethodnog perioda, odnosno svih prethodnih perioda, rekao bih, od ovog vremena deindustrializacije ili od ratnog vremena do danas, jednog pogrešnog razvoja po meni. Znači, gdje ovo vodi? Vodi u provaliju, vodi u katastrofu i sve ovo traje dok se može upumpavati novac iz kredita. Evo, čujete svako veče, ne baš svako veče, ali svaki mjesec se zadužimo te 15, 20, 300 miliona. Znači, dok god postoji MMF i Svjetska banka koji daju kredite za potrošnju, odnosno za krpljenje rupa u budžetu, ovo će trajati. E sad, dokad ćemo mi moći vraćati, kao što znate, Republika Srpska već je došla na 520 miliona da vraća godišnje anuiteta, to je već prešlo četvrtinu budžeta, znači mi smo već negdje blizu, čini mi se, onog argentinskog scenarija ili ko je već najcrniji u svijetu, po tom osnovu ne znam. Nadajmo se da se ovo neće zaista i desiti, da ćemo to nekako prekinuti. Ipak smo mi bili industrijska zemlja i znamo kako treba raditi. Da li možda ti ljudi koji to sve radi i radi u interesu Svjetske banke, MMF-a, jasno, možda ljudi koji su dovedeni tu da radi takav posao? Možda ima djelimično i tu istine, ali vjerovatno ne možemo ni voditi neku autonomnu politiku i ne možemo sami da govorimo o razvoju ako nismo dio te svjetske zajednice, a za sad nam se nameće ovaj tempo i mi ga, čini mi se, moramo prihvatiti, mada ja time ne opravdavam sve one koji su doveli u takvu situaciju i privredu i Republiku Srpsku, i ne samo Republiku Srpsku, nego čitava ovaj region. Spasa nam nema, ali propasti nećemo, govorio je Pašić nakon austrougarskog ultimatuma. A ako naši neodgovorni političari, vođeni ličnim interesima, nastave da nas guraju u provaliju, naći ćemo se u dužničkom, ako ne u nekoj drugoj vrsti ropstva. I jaka predratna trebinska privreda imala je problema da finansira skromnu administraciju, a suvišno se i zapitati koliko je danas prenapregnut sistem. Kako koja stranka dođe na vlast, tako se kao u torti u slojevima zapošljavaju i slažu partijski činovnici, a samo je pitanje dana kada će sistem puknuti kao prenapregnuti balon. Zbog toga bi političari trebali da se izdignu iznad ličnih i partijskih interesa i počnu sa ozdravljenjem privrede i cijelog sistema i društva u kome živimo.